Moje prvo pitanje na početku je: jeste li spremni za Evropu? Dobrodošli u kviz Spremni za Evropu, koji će kroz 11 emisija na edukativno zabavan način pokazati znanje naših srednjoškolaca o Evropskoj uniji, njenim institucijama, zemljama članicama, kao i o evropskoj kulturi u najširem smislu. Projekat Spremni za Evropu finansira se iz komunikacionog budžeta Delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, a sprovodi ga javni servis Radio-televizija Crne Gore u saradnji sa Centrom za građansko obrazovanje i Centrom za razvoj nevladinih organizacija. U ovom serijalu kviza Spremni za Evropu učestvuju takmičari iz 21 crnogorske srednje škole. Ekipu čine 4 učenika, odnosno takmičara, a pobjednik emisije je ona ekipa koja kroz 3 igre na kraju emisije sakupi najveći broj bodova. Svi učesnici, to je važno za sve naše takmičare, će dobiti nagrade, a pobjednička ekipa koja kroz serijal pokaže najbolje znanje o Evropskoj uniji kao nagradu za prvo mjesto osvaja putovanje u Brisel koje obuhvata i posjete institucijama Evropske unije. Sa pravilima igara, ali o tome ko i na koji način prolazi u naredni krug takmičenja, upoznaću vas tokom emisije. Sada da predstavimo današnje takmičare, one koji otvaraju serijal Spremni za Evropu. Upoznajte ekipu žutih. U boji sunca danas je ekipa iz Budve, srednja mješovita škola Danilo Kiš. Veliko iskustvo i sličnih kvizova, njihov je adut i za novo takmičenje. Naša škola počela je sa radom davne 74. 75. godine u okviru školskog centra Tivat. Nakon 4 godine, znači školske 78. 79. godine, naša se škola osamostalila, odnosno postala je školski centar. Škola trenutno ima, znači, negdje skoro 900 učenika, 870 preciznije i nešto. Naša škola je već učestvovala u kvizu tačno prije 10 godina, u vrijeme kada je još bila SRJ, i u konkurenciji 24 škole iz Srbije i Crne Gore. Škola iz Budve Danilo Kiš je bila pobjednik i nadamo se da će se taj uspjeh i ove godine ponoviti ili barem biti blizu toga, ali mislim da je ono što je najvažnije jeste samo učešće u svemu toga. I upoznajte ekipu žutih, srednja mješovita škola Danilo Kiš Budva. Izvolite! Izvolite na vaše pozicije. Budvansku ekipu čine Luka Dimitrijević, Dragan Drecun i ova mlada dama Gordana Nikić, ali imaju pomoć. Džoker u publici koji može da bude zamjena jeste Luka Mihajlović, a tu je i mentor Seka Slavković, njihova profesorica. Molim vas aplauz za cjelokupnu ekipu. Poznali smo Budvane. Ko će im se pridružiti u današnjem kvizu? Upoznajte ekipu zelenih. Vodimo vas u Nikšić. Gimnazija Stojan Cerović jedna je od najznačajnijih obrazovnih institucija u zemlji u posljednjih 100 godina. Ukazom kralja Nikole 4. decembra 1913. godine počela je sa radom Nikšićka gimnazija. Nikšićka gimnazija je više puta dobila nagradu 18. septembra grada i više puta nagradu Oktuj. Nikšićka gimnazija je iznjedrila preko 160 doktora nauka, 34 akademika, istaknute književnike, likovne stvaraoce, režisere, glumce, kao i vrhunske sportiste. 2009. godine učenica Andrijana Čanović osvojila je zlatnu medalju na Olimpijadi znanja u Moskvi, a 2012. i 2013. godine učenik Petar Tadić iz oblasti fizike osvojio je 2 medalje u Estoniji, odnosno Danskoj. E pa vrijeme da upoznamo ekipu zelenih. Gimnazija Stojan Cerović Nikšić. Izvolite. Dobro su se naoštrili, čini mi se, da li znanjem ili samo nekim inatom ili čime već saznaćemo.
Ekipa u sastavu Stevan Bogosavljević, Jovan Radanović, Veselin Kontić, a njihov džoker jeste Božidar Šubara. Šubara glavu čuva, ovaj Šubara vjerovatno ekipu. Tu je i mentorka Jelena Jovanović, profesorica. Molim vas aplauz za ekipu iz Nikšića. Sada, pitanje koje svi postavljamo. Ko je ekipa plavih? Odgovor na to pitanje šalje nas u Plužine. Ekipa obrazovnog centra želi da pokaže svoje znanje. Velika tradicija pivskog školstva počinje izgradnjom, odnosno osnivanjem prve škole u Pivi 1883. godine. Ta tradicija traje sve do danas. Međutim, velikom migracijom stanovništva posljednjih 10 godina smanjuje se broj učenika, tako da racionalizacijom školske mreže dolazi do osnivanja obrazovnog centra Plužine. Danas u obrazovnom centru imamo oko 400 učenika, od čega u vrtiću 30 djece, u osnovnom obrazovanju 198 učenika, u gimnaziji i srednjoj školi 126 učenika i u domu imamo 16 učenika. Evo, vrijeme je da upoznamo i treću ekipu. Ekipa plavih, obrazovni centar Plužine. Izvolite! I oni su na svojoj poziciji, a ekipu Plužina čine Ivan Doderović, Anđela Kadić, Nikola Radojičić i vi imate džokera, naravno, Ilija Lučić, ali tu je i profesorica sa ovim divnim osmijehom, Desanka Domazetović. Molim vas aplauz za Plužine. Sve u redu, jeste? Osmijeh je tu, jeste. Sada, 7 pobjednika emisija u prvom krugu takmičenja ide u polufinale. Ali ne prolaze dalje samo pobjednici emisija, već i dvije drugoplasirane ekipe koje u prvom krugu takmičenja osvoje najveći broj bodova. Ukoliko se desi da dvije ili više ekipa imaju isti broj bodova, onda će u nastavak takmičenja u polufinale proći ekipa koja je osvojila najviše bodova u trećoj igri. Toliko o pravilima serijala, a poslije ovih objašnjenja da predstavimo i komisiju, tako se nekada govorilo, možda nekad i danas, odnosno žiri koji će se družiti danas sa nama. Nadam se da neće imati puno posla, da će uživati u znanju naših takmičara, ali ako bude nekih nedoumica, oni su tu da donesu konačnu odluku. Da upoznamo i žiri. U današnjem žiriju su gospodin Mitja Drobnić, šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori. Molim vas, pozdravite ga. Gospodine Drobnić, dugo sarađuje javni servis, vi ste nekako često i gosti u raznim nekim projektima. Da li mi utisak varljiv ili ne, ovo je prvi put bez kravate? Ja mislim da je to takva situacija gdje kravata, osim kod vas, nema mjesta. Tako je, ovo je zabavno edukativni kviz, tako da recite mi samo, da li Tromostovje na Ljubljanici doživljavate kao Evropu u malom? Pa sigurno. Kao Evropu, ne u malom i u velikom. To je sastavni dio Evrope, a Evropa se i širi. Biće tu i još dijelova koji dolaze. Hvala gospodine Drobnić. Zatim, naredni član žirija jeste gospodin Damir Šabanović, Ministarstvo vanjskih poslova i evropskih integracija. Molim vas, pozdravite ga. Gospodine Šabanoviću, kako vi vidite ovaj projekat onako iz ugla Ministarstva vanjskih poslova? Pa, hvala vam na pozivu i želim da vam se zahvalim u ime Ministarstva vanjskih poslova i europskih integracija. Svakako da Ministarstvo uvijek podržava ove aktivnosti i mi ćemo se uvijek rado odazvati o ovakvim aktivnostima. Još jednom hvala. Hvala vama. A čast mi je zadovoljstvo da predstavim i jedinu članicu žirija, Ana Novaković, Centar za razvoj nevladinih organizacija. Ana, da bi se došlo do ove prve emisije kviza, bilo je potrebno dosta pripreme, nekoliko mjeseci onako napornog rada, putovanja po svim crnogorskim gradovima. Kako vi to vidite?
Pa nama je zaista zadovoljstvo što smo dio ovog projekta i bilo nam je zadovoljstvo da damo sve od sebe i u pripremnoj fazi i moram vam reći da ovi prvi minuti ove emisije pokazuju da smo zaista svi zajedno, javni servis i Centar za građansko obrazovanje i Centar za razvoj nevladinih organizacija, naravno i delegacija Evropske unije, čini mi se na pravom putu. Hvala vam puno, Ana. Žiri, otvorite oči, budite na nivou, onako. Eto, upoznali ste takmičare i upoznali žiri. Vrijeme za prvu igru. U prvoj igri svakom timu bit će postavljeno po 5 pitanja. Dobijaju 3 ponuđena odgovora. Nakon postavljenog pitanja i iščitanih odgovora imaju 5 sekundi da odgovore na pitanje. Za tačan odgovor dobijaju 2 poena, a ukoliko odgovore nakon što vrijeme istekne ili odgovore netačno, bodova nema. Ali dobro je, nema ni negativnih poena, a takmičari se mogu konsultovati između sebe i takmičari, ako ste spremni da krenemo. Može. E pa dobro. Prva pitanja, to će biti pravilo u svakoj emisiji, postavlja naš gost, ambasador ili diplomatski predstavnik. Danas će kviz znanja pitanjima otvoriti šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori, gospodin Mitja Drobnić. Gospodine Drobnić, pitanja ste pripremili? Jeste, ona su tu. Dobro, vi možete slobodno otvorite kovertu i da vidimo šta ste to pripremili za naše takmičare. Prvo pitanje ćete postaviti ekipi iz Budve. Da čujemo koje je vaše pitanje, gospodine Drobnić. Koliko država Europske unije upotrebljava zajedničku valutu euro? A mogući su sljedeći odgovori. 17, 18 i 19. 18. Tačno, Gordana! 18 i prvi poeni za Budvu. Gospodine Drobnić i Nikšićani čekaju na vaše pitanje. Kako se zove grad u Luksemburgu u kome je potpisan sporazum između 5 članica Europske unije na osnovu kojeg su ukinute putničke kontrole za prelazak granica? A mogući odgovori su sljedeći. Schengen, Arlon ili Bettenburg? Pod A, Schengen. Tačno, pod A, Schengen. Prvi poeni i za Nikšić. Evo kako će se snaći ekipa iz Plužina. Da čujemo vaše pitanje za njih. Koja je skijaška ljetaonica u Sloveniji drugi najveći u svijetu odmah nakon norveške ljetaonice u Vikersundu? A mogući odgovori su Zakopane, Oberstdorf ili Planica? Pod C. Pod C. Tako je, pod C. Čujemo se, C, Planica. Tačan odgovor. Hvala, gospodine Drobnić. Krenuli smo sa tačnim odgovorima, ali šta će biti u nastavku? Sada nastupam ja sa pitanjima. Pripremite se. Moguće konsultacije. Idemo ovako. Pitanje za Budvu. Koliko država članica čini Evropsku uniju? Pod A 26, B 27 ili C 28? Naš odgovor je pod C, 28. Pod C 28. Hvala, Gordana, na ovom odgovoru. Nikšić, koja država članica ima najviše stanovnika? Pod A Njemačka, B Poljska ili C Francuska? Pod A, Njemačka. Još jedan tačan odgovor. Imate li podatak? Njemačka ima negdje preko 80 milijuna, 82, čak preko toga. Plužine, pitanje za vas. Ugovor o stvaranju Evropske zajednice za ugalj i čelik potpisan je 18. aprila 1951. godine u pod A Parizu, B Nici ili C Rimu? Pod A. Pod A Parizu. Netačan odgovor. Netačan odgovor. Tačan odgovor je C u Rimu. Malo su, evo nisu baš svjesni, ne znaju šta ih je snašlo, ali dobro, bez prvih poena za Plužine.
Novo pitanje za Budvu. Proširenjem 1986. godine članice Evropske unije postale su pod A. Irska i Velika Britanija, pod B. Španija i Portugalija, pod C. Švedska i Finska. Pod B, Španija i Portugalija. Još jedan tačan odgovor. Ali sa Španijom i Portugalom stigli su tu i Sangrija i Fado. I onako, stigla je strast te 1986. godine u Evropsku uniju, čini mi se. Jeste, flamenko. Sada, novo pitanje za Nikšićane. Proširenjem 1995. godine članice Evropske unije postale su pod A. Njemačka, Irska i Velika Britanija, pod B. Grčka, Španija i Portugalija, pod C. Austrija, Švedska i Finska. Pod C. Još jedan tačan odgovor za Nikšićane. A evo da svi čujemo koje je pitanje za Plužine. Malo prije nisu imali sreće, ostali su bez poena, da čujemo kako će sada odgovoriti. Pitanje za vas. Proširenjem 1981. godine članica Evropske unije postala je pod A. Njemačka, pod B. Grčka, C. Slovačka. Pod B. Vaš odgovor je pod B, kratko i jasno, kaže Grčka. Grčka, a sa Grčkom i Grk Zorba, je li tako? Jeste, ali onako i svi bogovi, mitovi, sve ono što Grčka nosi sa sobom. I ovaj krug pitanja, idemo na naredni ponovo Budva. Budvani, vi ste zadovoljni za sada, jeste? Jeste. Evo, novo pitanje. Na koliko stubova počiva Evropska unija? Pod A 4, B 2 ili C 3? Pod B. Pod B nije tačan odgovor, čuli ste. Tačan odgovor je 3. To je bilo pod C, evo neke su nesuglasice u timu, samo da kažemo zajednička ekonomska politika, zajednička spoljna i bezbjednosna politika i saradnja u oblasti pravosuđa i unutrašnjih poslova. Budvani, pripremite se. Da vidimo sada, Nikšićani, za vas pitanje. Koliko puta je zahtjev za članstvo Velike Britanije u Evropsku uniju odbijen? Pod A 2, pod B 3 ili pod C 4? Aj, pod B. Pod B, netačan odgovor, netačan odgovor. Tačan odgovor je pod A, 2 puta. 2 puta je odbijen zahtjev za članstvo Velike Britanije. Pitanje za Plužine. Koja zemlja predsjedava Savjetom Evropske unije? Pod A. Litvanija, B. Grčka i C. Italija. Pod B. Pod B. Grčka, tačan odgovor. Ulazimo u posljednji krug pitanja. Budvani. U kom gradu je Ana Frank pisala svoj dnevnik? Ponuđeni odgovori. Pod A. Amsterdamu, B. Berlinu ili C. Pragu. Naš odgovor je pod A, Amsterdam. Bravo Gordana, ponovo tačan odgovor. Vraćate se na onaj put uspjeha i slave, kako ste i krenuli, onda ste kiksali, ali evo, saznaćemo vrlo brzo kada pogledamo tabelu, ali da prije toga čujemo Nikšićane i ekipu iz Plužina. Nikšićani, gdje je izrađena statua slobode koja se nalazi u Njujorku? Pod A. Belgija, B. Francuska ili C. Njemačka? Pod B. Pod B. Francuska, tačan odgovor. Vidimo, posljednje pitanje u ovoj prvoj igri za ekipu iz Plužina. Gdje se nalazi Atomijum sagrađen 1958. godine? Pod A. Briž, B. Brisel ili C. Strasbourg? Pod B. B. Brisel, tačan odgovor. Tačan odgovor, ja bih sada da svi zajedno pogledamo i tabelu i kakvo je stanje poslije ovih prvih pitanja, uvodnih pitanja. I je li moguće da prva igra je završena potpuno neriješeno, znači sve ekipe imaju po 8 poena. Žiri, da čujemo vas poslije prve igre. Ima li kakvih komentara? Ima komentara, mi smo u
uvažili primjedbu ekipa iz Plužina koja je odgovorila da je ugovor o stvaranju Europske zajednice za ugalj i čelik potpisan 18. aprila 1951. u Parizu, što je tačno. Naime, u istoriji razvoja Europske unije potpisano je više sporazuma, bilo je i sporazuma koji su potpisani u Rimu, međutim, pošto se pitanje odnosilo na ugovor o stvaranju Europske zajednice za ugalj i čelik, odgovor ekipe iz Plužina je tačan. Tačan i ekipa iz Plužina dobija 2 poena i izbija na prvo mjesto poslije prve igre. 10 poena za ekipu iz Plužina, dok Nikšić i Budva ostaju na 8. Imamo li još neki komentar poslije ove prve igre? Ana, možda vi? Pa ono što su takmičari do sada sigurno pokazali jeste veliko znanje. Vidimo da su svi dobro naučili, dobro se spremili i sigurno će ovo biti neizvjesno takmičenje do kraja. Hvala puno, Ana. Hvala i vama što ste ovdje i pokazujete da eto, ima razloga zašto ste tu i budno motrite na sve to. Takmičari su spremni za drugu igru. Vrijeme je za drugu igru. A evo sada ćemo saznati i čemu služi funkcija džokera. Upravo tu funkciju koristi Budva, ekipa Budve i pravi rokadu, ako se šahovskom terminologijom koristimo. Ulazi Luka Mihajlović, a odlazi Gordana Nikić. To je ta promjena. Izvolite, Gordana. Hvala puno. Evo, malo onako zdravstveni problemi, ali vjeruju Budvani da će u ovom sastavu napraviti dobre rezultate. U ovoj drugoj igri imamo 15 pitanja, ali nemamo ponuđenih odgovora. Prijavljuje se pritiskom na taster i odgovara na pitanje po redoslijedu prijavljivanja. Ukoliko ekipa koja se prva prijavila ne odgovori tačno, pitanje preuzima ekipa koja se prijavila sljedeća. Ukoliko takmičari odgovorite tačno, dobijate 3 poena, za netačan odgovor gubite 2 poena. Takmičari imaju 7 sekundi za odgovor od momenta kada pročitam pitanje. Konsultacije su dozvoljene. Ono što bih da naglasim, vrlo je važno da će ekipa koja poslije ove igre bude imala najmanje osvojenih poena napustiti kviz. Budva, Nikšić, Plužine. Jesmo li spremni za Evropu? Publika? Znači, ko se prvi javi? Tačan odgovor 3 poena, netačan -2. Prvo pitanje. Navedite 3 najvažnije institucije Evropske unije. Prva se javila ekipa iz Budve, da čujemo vaš odgovor. Europski savjet, komisija i parlament. Tačan odgovor. Tačan odgovor za Budvane. Pripremite se, jer stiže drugo pitanje. Kojeg datuma je Crna Gora podnijela zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji? Najbrža ekipa iz Nikšića. Decembar 2008. Tačan datum. Tačan datum. Koji? Ja mislim 15 ili 17. Negdje piše. Morate tačno. 17. Netačno. Da vidimo, druga po redu se prijavila ekipa iz Plužina. 15. decembar 2010. Netačno. Treći, da vidimo sada, treće prijavljena je ekipa iz Budve. Da čujemo vaš odgovor. 14. decembar. Ne, nemamo tačnog odgovora. Nemamo tačnog odgovora. Tačan odgovor 15. decembar 2008. Najbliži su bili Nikšićani, ali ta nedoumica 15. ili 17. odlučila je da svi izgubite poene na ovom pitanju. Naredno, malo koncentracije. Ajmo sad. Kojih 6 država je osnovalo Evropsku zajednicu za ugalj i čelik, od koje je kasnije nastala Evropska unija? Najbrža ekipa Budve. Francuska, Njemačka, Italija i zemlje Beneluxa. Moraju li se nabrojati, pošto 6 država zemlje Beneluxa? To su Belgija, Holand i Luksemburg.
Tačno, imamo kompletan odgovor, poeni za Budvu. Idemo na naredno pitanje. Najveće ostrvo na svijetu nalazi se u Evropi i to je, Nikšić kaže... Ujedinjeno kraljevstvo Velike Britanije. Nije tačan odgovor. Plužine. Grenland. Grenland, tačan odgovor, poeni za Plužine. Za Grenland se kaže oko 81% površine je prekriveno ledom. Skoro svi stanovnici žive u fjordovima na jugu i jugozapadu zemlje zbog nešto blaže klime. Na Grenlandu se nalazi najveći nacionalni park na svijetu. Idemo na sljedeće pitanje. Koja zemlja Evropske unije, kolijevka humanizma i renesanse? Budvani ponovo najbrži. Naš odgovor Italija. I vaš odgovor jeste tačan. Italija je tačan odgovor. Budvani osvajaju nove poene. Naredno pitanje u ovoj igri. Gdje se nalazi planina bogova i kako se zove? Ponovo Budva. Nalazi se u Grčkoj, njeno ime Olimp. Olimp, Grčka, sve tačno. Najpoznatiji španski arhitekta je Plužine. Antonio Gaudi. Antonio Gaudi, tačan odgovor. Što taj Gaudi nije volio prave linije, sve talas do talasa, prava bura u arhitekturi. Takmičari, obratite pažnju na naredno pitanje koje glasi. Kada je Crna Gora počela pregovore o pristupanju? Tražimo tačan datum i godinu. Nikšić. 29. juna 2012. Tačan odgovor, tačan odgovor, Nikšićani, bravo, bravo. Ko će znati ovo sljedeće? Koji uticajni državnik se najžustrije suprotstavljao članstvu Velike Britanije u Evropsku uniju? Charles de Gaulle. Budva, Charles de Gaulle, tačno, Budvani. Da vidimo kakvo je stanje na tabeli, 6 pitanja prije kraja. Kako se situacija promijenila. Za sada na trećem mjestu sa 7 poena, jednim negativnim u ovoj igri, Gimnazija Stojan Cerović iz Nikšića, ekipa iz Plužina, obrazovni centar, 4 poena za sad u ovoj igri, ukupno 14 i na vodećem prvom mjestu za sada sa 13 poena u drugoj igri i ukupno 21 bodom. Srednja mješovita škola Danilo Kiš Budva, ali ništa nije gotovo. Imamo još 6 pitanja, 18 poena u opticaju, ali tu su i oni negativni, ne zaboravite, takmičari mili. Kaže, koja zemlja Evropske unije ima najmanju stopu nezaposlenosti? Prva se javila ekipa iz Plužina. Najmanja stopa nezaposlenosti? Luksemburg. Odgovor nije tačan. Nikšić. Njemačka. Odgovor ponovo nije tačan. Budva. Švedska. Odgovor ponovo nije tačan. Austrija, Austrija, Austrija. Sa 4,3% u 2013. A slijede Luksemburg, Holandija i Njemačka. Nažalost, sve ekipe ostaju bez poena, odnosno dobijaju negativne. Naredno pitanje. Ajmo koncentracije malo. Rodni grad kompozitora Mozarta je Budva. Salzburg. Tačan odgovor. Idemo na sljedeće. Franz Kafka, autor knjige Proces, porijeklom je iz Plužine. Češke. Tačan odgovor, Češka. Plužine stižu do novih poena. Naredno pitanje. Na koje more izlazi Poljska? Plužine. Baltičko. Još jedan tačan odgovor. Probudili su se, ali da vidimo sada. Ove moje kartice kažu da je ovo pretposljednje pitanje. Još 6 bodova u opticaju plus oni negativni. Koje zemlje Evropske unije nije su potpisale Šengenski sporazum? Budva. Bugarska, Rumunija, Velika Britanija, Kipar, Irska.
Nije tačan. Da vidimo, Nikšić. Samo Velika Britanija i Irska. Samo poeni za Nikšić. Utješni poen. I posljednje pitanje u ovom krugu. Prva balkanska zemlja koja je predsjedavala Savjetom Evropske unije bila je, Nikšić kaže... Slovenija. Slovenija, tačan odgovor! Novi poeni za Nikšićane. Slovenija u prvoj polovini 2008. godine. To je onako, gospodine Drobnić, jedna strašno ljubavna zemlja. Da li to tako možemo nazvati? Možda i jedina u svom nazivu ima lav. Slovenija, jel? Jeste. E pa dobro, završili smo ovu drugu igru. Sada da pogledamo, imali smo onaj presjek malo prije, ali da vidimo koliko se i da li se stanje na tabeli promijenilo. E sada, publika je vidjela ovo, ja ću pročitati. Nikšićani, gimnazija Stojan Cerović 11 poena, obrazovni centar Plužine 18 poena, 2 poena više, srednja mješovita škola Danilo Kiš Budva za sada na prvom mjestu sa 20 poena. Rekli smo prije ove igre da oni koji budu imali najmanje poena poslije ove igre napuštaju kviz. Gimnazija Stojan Cerović, Nikšić, morat ćemo vas pozdraviti. Momci, hvala na učestvovanju. Ostanite sa nama do samog kraja emisije gdje ćemo u trećoj igri gledati taj duel između Budve i Plužina. Idemo na treću igru. U ovoj trećoj, posljednjoj igri učestvuju samo dvije ekipe. U današnjem slučaju obrazovni centar Plužine i srednja mješovita škola Danilo Kiš Budva. Takmičari, za vas u ovoj igri imamo 18 pitanja u 3 nivoa težine. Po 3 pitanja za svakog. Takmičari odgovaraju samostalno, bez pomoći ostalih iz tima. U ovoj igri nema preuzimanja tuđih pitanja. Za tačan odgovor, u zavisnosti od težine pitanja, može se osvojiti 2, 3 ili 5 poena, dok negativnih nema. Nakon što pročitam pitanje, takmičari imaju 7 sekundi za odgovor. Ukoliko vrijeme istekne, ostaju bez poena. Takmičari, jeste li spremni? Svi smo na određenim pozicijama i krećemo. Prvo pitanje na koje će odgovoriti Luka Dimitrijević kaže. To je pitanje koje nosi 2 boda, odnosno tačan odgovor. Kada se proslavlja Dan Evrope? 9. maja. Tačan odgovor! Sada pitanje za Anđelu Kadić. Anđela, gdje je sjedište Evropskog suda pravde? U Luksemburgu. Anđela, tačno Anđela, Luksemburg je tačan odgovor. Luka Mihajlović, Joker, da vidimo hoće li pomoći u ovoj igri. Da li je Švajcarska zemlja članica Evropske unije? Nije. Nije, to je tačan odgovor. A pitanje za Ivana. Ivane, da li je Malta članica Schengen zone? Jeste. Opet tačno! Ovaj čovjek bez greške za sada, ali imamo još dosta pitanja do kraja. Pitanje za mladog gospodina Drecuna. Koje godine je Bugarska postala članica Evropske unije? 2007. Tačno, 2007. je tačan odgovor. Pitanje za Nikolu Radojičića. Himna Evropske unije je? Oda radosti. Oda radosti, Beethoven. Ovaj prvi nivo završavamo sa tačnim odgovorima. Prelazimo na nivo 2, gdje je tačan odgovor nosi 3 boda. Idemo ponovo, Luka. Koliko nezavisnih država se nalazi na teritoriji Italije? 3. Netačan odgovor, Luka. 2.
San Marino i Vatikan. Najmanja država na svijetu unutar glavnog grada Rima. Netačno. Da vidimo sada. Pitanje je za Anđelu. Pažljivo slušaj, Anđela. Ja znam da ništa ne znam, riječi su velikog grčkog filozofa. Kog? Aristotela. Ne. Sokrat. Sokrat je to rekao. Luka, Džokeru. Koliko zvaničnih jezika ima Evropska unija? 3. Ponovo netačan odgovor. 24 zvanična jezika ima Evropska unija. Luka Džoker nije dao tačan odgovor. Sad profesorica već sumnja u svoju odluku da li je to trebalo ili ne. Da idemo, novo pitanje. Novo pitanje za Ivana Doderovića. Koje godine je Letonija uvela euro kao svoju valutu? 2011. Nažalost, evo, prvi kiks ovog čovjeka u današnjem kvizu. 2014. je tačan odgovor, Ivane. Dobro, 3 godine, gore, dalje, da. Idemo ponovo. Pitanje za budvansku ekipu. Posljednja večera je dijelo kog italijanskog slikara? Michelangelo. Leonardo da Vinci, tačan odgovor. Budva ponovo bez poena, ali Nikola Radojičić ima pitanje koje glasi: najveća rijeka Evropske unije protiče i Slovačkom. Koja je to rijeka? Nemamo odgovor, vrijeme je isteklo. Dunav Nikola, taj lijepi plavi Dunav. Ali, nažalost, nemamo tačnog odgovora. Idemo, pa dobro, solidni ste bili, čini mi se, u ovom drugom nivou. Da li ćete biti bolji ili lošiji u trećem, gdje tačan odgovor donosi 5 poena? Luka, da li je Evropska unija pravno lice? Nije. Jeste, Luka, jeste. Jeste, Luka. Lisabonskim ugovorom je dobila to svojstvo. Kreću Budvani i ovaj nivo greškom, pogrešnim odgovorom. Anđela, gdje je onaj osmijeh s početka? Je li sad, što je to? Eto, pa tako. Nije ovo ništa strašno i ako se pobjedi, izgubi. Bitno da se družimo i da nešto naučimo, jel? Anđela, za tebe, ulaskom koje zemlje u Evropsku uniju je ćirilični alfabet uveden u zvaničnu upotrebu? Grčke. Ne, Anđela, ulaskom Bugarske. Nemamo tačan odgovor. Hoćemo li imati i jedan u ovom trećem nivou? Saznaćemo vrlo brzo kada čujemo odgovor Luke Mihajlovića. Sa koliko država se graniči Letonija? Sa 2. Ponovo netačan odgovor. Ponovo netačan sa 4. I to sad ću vam pročitati. Estonija, Litvanija, Rusija i Bjelorusija. Tačan odgovor je 4, ne 2. Sada, naredno pitanje u ovom nivou jeste za Ivana. Ivane, hoće li stići novi poeni u Plužine? Nadam se. U kojoj zemlji se odvija radnja čuvenog Šekspirovog dijela Hamlet? U Danskoj. U Danskoj, napokon tačan odgovor! To je to! Napokon tačan odgovor u Danskoj. U Dansku će i Sergej sad, i to je ona zemlja u kojoj je sve manje toga trulo, kao što se kaže tamo. Bravo, Ivane. Drecun, spreman za novo. Budva. Koliko puta najmanje godišnje se održavaju skupovi Evropskog savjeta? Najmanje se održavaju 4 puta. Napokon Budvani vraćaju se u igru. To je to, 4 puta. Drecun je čekao svoj trenutak i iskoristio ga na najbolji mogući način. Ali, pitanje za Nikolu Radojičića. Ekipa Plužine. Na koji način se biraju poslanici Evropskog parlamenta?
izborima. Publika, nismo čuli ono, da vidimo žiri. Izborima, tačno. Priznaje se. Pa evo, to tako i piše, odgovor zvanični je direktno na izborima od strane građana i građanki Evropske unije. Tačan odgovor. Bravo, pa evo, kako kažu ove moje kartice, mi stigo smo do samog kraja. Da pogledamo tabelu, šta kaže tabela. I evo, publika je odreagovala. Poslije treće igre, srednja mješovita škola Danilo Kiš Budva 31 poen. Obrazovni centar Plužine 34 poena i imamo današnjeg pobjednika. Imamo pobjednika emisije i prvog polufinalistu. Molim vas, takmičari, izađite ispred pultova. Molim sve džokere i takmičare da nam se pridruže na sceni. Takmičari i džokeri, sada bih zamolio i gospodina Drobnića da svim učesnicima podijeli nagrade. Izvolite, gospodine Drobnić. Ovdje, čestitam. A dok se nagrade dodjeljuju, ja samo da se zahvalim svim takmičarima. Čestitamo naravno današnjim pobjednicima, družit ćemo se sa njima u polufinalu, ali ni drugoplasirani tim neka ne gubi nadu. Čujete li, Budvani? Možda ćemo i njih vidjeti u nastavku serijala. U narednoj emisiji saznajte kako su se pripremili i koliko o Evropskoj uniji znaju takmičari iz Podgorice, Bara i Pljevalja. Pozdravljamo vas do naredne sedmice, a do tada čitajte, istražujte i zajedno sa nama pokažite da smo spremni za Evropu. Prijatno!